Međunarodni Beogradski sajam knjiga, 66. Međunarodni Beogradski sajam knjiga, najprezentativnija književna manifestacija u ovom delu Evrope. Međunarodni Beogradski sajam knjiga je jedna od najstarijih i najvažnijih književnih manifestacija u regionu. Njegov osnovni cilj je pružanje mogućnosti izdavačima, autorima, knjižarima, bibliotekarima, distributerima knjiga, kompanijama za multimediju i drugim akterima, da uspostave kontakte, razmene iskustva, sklope poslovne dogovore i ostvare druge vidove poslovne i kulturne saradnje. Obrazovna Srbija, uspešna Srbija, slogan je sajma obrazovanja i nastavnih sredstava. Pored promovisanja učenja kao doživotnog procesa i ukazivanja na značaj školovanja i usavršavanja, izlagački program obuhvata sve što je potrebno za opremanje i rad vaspitno-obrazovnih ustanova od preškolskih do institucija visokog obrazovanja. Na sajmu obrazovanja i nastavnih sredstava predstavila se ugostiteljsko-turistička škola iz Beograda. Naša ustanova koja predstavlja lidera u obrazovanju i vaspitanju za područje rada, ugostiteljstvo i turizam Republike Srbije i istinski lider u regionu nastupa na štandu Ministarstva prosvete Republike Srbije. Naša ustanova u ovoj godini proslavlja velike jubileje, 100 godina od početka rada školske radionice Hotel Palace, 85 godina od početka rada škole i 65 godina od kada škola i školska radionica čine jedan jedinstven sistem. Kao takvi predstavljaju jedinstven spoj obrazovanja i privrede i istinski su lider za proizvodnju kadrova u ugostiteljstvu i turizmu. Naši učenici od prvog dana imaju priliku da sa svojim nastavnicima učestvuju u realnom privrednom procesu, učestvujući kroz praktičnu nastavu integrisano u poslovanju školske radionice. Zbog toga naši nastavnici jesu oni koji inoviraju nastavne planove i programe i prilagođavaju ih istinskim potrebama ugostiteljsko-turističke privrede. Ugostiteljsko-turistička škola iz Beograda bavi se svim segmentima prosvetnog sistema, formalnim i neformalnim obrazovanjem, doživotnim učenjem, transferom znanja, negovanjem talenta, međunarodnom saradnjom. Uloga i značaj naše ustanove u sistemu obrazovanja i vaspitanja Republike Srbije kao državnog servisa najbolje se pokazao u vreme krize sa pandemijom korona, sa svetskim globalnim problemom. Mi smo bili prvi na braniku otadžbine i pokazali da smo u svojoj branši neprikosnoveni i odani državi i narodu. Kao takvi i u susret velikom događaju Expo 2027 svoju ulogu preuzimamo i odgovornost, pogotovo kada su u pitanju kadrovi koji su neophodni za realizaciju tog velikog projekta. Razvojem ugostiteljstva u Srbiji ukazuje za sve veću potrebu i za većim brojem stručnih i profesionalnih radnika. Od osnivanja u svom sastavu ima i školski restoran u kome se izdvojila praktična nastava Hotel Palace. Škola je postavljala visoke standarde i učenicima i zaposlenom osoblju. Kao najveća i najstarija škola u Republici Srbiji, mi smo na sebe preuzeli tu lidersku ulogu i kroz inicijativu i državnu strategiju Open Balkan formirali, jedni smo od osnivača Međunarodne federacije ugostiteljsko-turističkih škola, čiji su još osnivači najveća škola u Makedoniji, najveća škola u Republici Srpskoj i toj inicijativi su se priključile škole iz još 12 zemalja. Međunarodni Beogradski sajam knjiga je jedna od najstarijih i najvažnijih književnih manifestacija u regionu. Njegov osnovni cilj je pružanje mogućnosti izdavačima, autorima, knjižarima, bibliotekarima, distributerima knjiga, kompanijama za multimediju i drugim akterima, da uspostave kontakte, razmene iskustva, sklope poslovne dogovore i ostvare druge vidove poslovne i kulturne saradnje.
Obrazovna Srbija, uspešna Srbija, slogan je sajma obrazovanja i nastavnih sredstava. Pored promovisanja učenja kao doživotnog procesa i ukazivanja na značaj školovanja i usavršavanja, formalnim i neformalnim obrazovanjem, doživotnim učenjem, transferom znanja, negovanjem talenta, međunarodnom saradnjom. Najveći kvalitet znanja je što nema privilegovanih. Na znanje svi imaju pravo. Uvek se može sticati, ali ga niko nikakvim sredstvima nikome ne može oduzeti.